nemoj sakati jaske 7, isto shejtanut, isto grupat od Allah, nemojsh. Vojedna ta mora ta vlek više. Morat. Ako počneš da odiš sa grupat od shejtanut, kako ti tamo te povikuvat, ti počneš da se odalečiš od vernicite. Nemoj. Ja kažem, nemoj grupat od Allah i grupat od shejtanut da odete zajedno. Nemojte jedan čovjek da ispojete ovdje. Nema šansi. Ti, Allah subhanahu wa ta'ala, shejtanut ti ima pravno neprijatelj. Neprijatelj, javen neprijatelj. Inne shejtana lakum aduun fattakhiduhu aduwa. Allah veli subhanahu wa ta'ala u Kur'an, shejtanut je vaš neprijatelj, javen neprijatelj. I kako da go zemljete, prijatelj ili neprijatelj? Veli fattakhiduhu aduwa, zemljete go kako neprijatelj. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'id. Taki povikuva svoja ta grupa za da bide kade? Za da bide do